Prema podacima iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, u periodu od 10. juna do danas u COVID ambulanti je urađeno ukupno 299 testova na antitela, od kojih su dva bila pozitivna. U slučaju pozitivnog rezultata, ovi testovi ukazuju na to da je neko u određenom periodu bio u dodiru sa virusom i u zavisnosti od vrste antitela, pacijenti se šalju na dodatno ispitivanje i PCR test. Pomenuti slučajevi su imali lakšu kliničku sliku i određena im je mera samoizolacije. Inače, na teritoriji Staropazovačke opštine za 9 porodica je određena mera samoizolacije, jer su neki od članova tih porodica imali kontakt sa zaraženom osobom i uskoro se očekuju rezultati testiranja. U pitanju su domaćinstva iz Nove Pazove, Vojke, Krnješevaca, Golubinaca, Starih Banovaca, Novih Banovaca, Surduka i Stare Pazove. Od ukupnog broja testiranih u proteklih 19 dana, 12% slučajeva je imalo medicinske indikacije, dok su ostali testirani na lični zahtev.